U velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi danas je održan bazar zdravlja na kojem su potpuno besplatno svi zainteresovani građani mogli da obave opšte preglede zdravlja od strane lekara iz Doma zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović iz Inđije. Ovaj bazar zdravlja 70 i neki po redu, radimo ono osnovne stvari, telesna težina, telesna visina, računa se body mass indeks, procenat masti, šećer, pritisak, radi se EKG pregledi, radi se osteodenzitometrija u ženama, tako da eto ti neki bazični pregledi koji mogu da nam ukažu na to kakvo je zdravlje u vašem mestu. Ovaj bazar zdravlja koji su organizovali vlada Autonomne pokrajine Vojvodine i Vojvođanska kuća zdravlja posjetilo je dosta Staropazovčana, a pored osnovnih pregleda sa lekarima i medicinskim osobljem su mogli da razgovaraju i o svim tegobama i svim faktorima rizika po zdravlje ljudi. Savjet lekara je da se svakako obavljaju periodični sistematski pregledi jer se ranim otkrivanjem neke bolesti mnogo lakše leče.